Ministrica unutrašnjih poslova Slovenije izjavila je da je Slovenija jedna od onih država članica koje sa nivoa Evropske unije zauzima za što brže ukidanje vizne obaveze za BiH. Predlaže da se uputi pismo Evropskoj komisiji i Evropskom parlamentu kako bi se taj proces ubrzao. Članovi Salzburgskog foruma u kojem učestvuju Slovenija, Češka Republika, Rumunija, Bugarska i Poljska zajedno sa partnerima iz zemalja Zapadnog Balkana dogovorili su se da napišu jedno pismo koje će uputiti Evropskoj komisiji zemlji koja trenutno predsjedava Evropskom unijom kao i Evropskom parlamentu, u kojem će podsjetiti na ovu zajedničku obavezu i predanost u ovom smislu kako se ovaj proces ne bi zaustavio i kako bi se intenzivirao i kako bi se, dakle, obećanje koje je dato prošle godine ispunilo ove godine.